Vjesnik završavamo sa nadom, optimizmom u bolje, mirnije i sigurnije sutra ako bude kako ministar kaže. Kako će nam biti bolje ako posla nemamo, ako su plate male, porezi veliki? Pa nikako. Fejs godinama poziva vlasti da smanje poreze i doprinose kako bi se srazmjerno tom smanjenju povećale plate radnicima, poboljšao životni standard svih građana. Ako je suditi, prema kratkom intervju Vojina Mijatovića, federalnog ministra razvoja poduzetništva i obrta koji je dao za FENU, uskoro nas čeka, kako on kaže, najveći ekonomski zaokret u posljednjih 20 godina. Firme iz jednog entiteta zbog boljih uslova će prijeći u drugi, otvorit će se 10.000 radnih mjesta i šta sve ne, kaže ministar. Živi bili pa vidjeli. Imamo niz nepravilnosti u kodovima, sve ono što se dešavalo usled onih silnih amandmana u usvajanju koje je bilo poprilično haotično, to ćemo sada rešiti. Negde oko 210-11 miliona će biti povećanje budžeta kroz rebalans. Krećemo u fiskalnu konsolidaciju, paket fiskalne konsolidacije, reforme, pogotovo kada je u pitanju je li lični dohodak, tačnije plate, realni sektor. S jedne strane ćemo insistirati na povećanju minimalne plate, koje je davno trebalo ići gore bez dileme. S druge strane, na smanjenju doprinosa, tačnije opterećenja na lični dohodak i kao treći segment je li promjena poreza na dohodak je li u toj cijeloj priči. Mi imamo sijaset odličnih firmi izvozno orijentisanih, ali problem broj jedan koji oni imaju u svemu je radna snaga. Odlazak ljudi iz Bosne i Hercegovine koji traje već dobrih 15 godina doveo do činjenice da je akutni problem realnog sektora i privrede zapravo radnik. Da bi obezbedili uslove da naši ljudi ostaju, moramo povećati tu minimalnu platu kao ključ. Poslodavci nemaju problem da povećaju platu, ali su tražili smanjenje doprinosa. Smatram da će to biti sistemski, bitno i suštinski najvažnija stvar u ovom mandatu kada je u pitanju odnos vlade prema privredi. Naravno, to smanjenje će koštati budžet federacije. Radimo sada neke simulacije da vidimo koji je to iznos. Naša obaveza da obezbedimo ta sredstva, dakle da preuzmemo deo tereta ili odgovornosti realnog sektora i da ujedno pomognemo s jedne strane radnicima, s druge strane jeli, poslodavcima i da dođemo do povećanja privredne aktivnosti, što nam je ključ i zadatak svima, jeli, bez dileme. Sigurno, nakon septembra, dakle u zadnjem kvartalu, imamo te zakone i usvojit ćemo te zakone i onda puna primjena krenuti sa novom fiskalnom godinom, tako da to je realni okvir u kome se krećemo. Sigurno, jeli, krajem ove godine i u sljedeću godinu, što najbitnije, ulazimo s jednom velikom komparativnom prednošću, to je da ćemo imati najmanje opterećenje na lične dohotke u regionu. Smatramo da s tim ćemo žestoko rasteretiti jeli, naš realni sektor, da ćemo obezbediti bolje uslove za radnike. Odjava Vjesnika. Bila je ovo teška sedmica. U utorak 11. jula obilježena je 28. godišnjica genocida koji je izvršen počinjen u Srebrenici. Obilježavanjem godišnjice genocida ni prethodnija ni ove godine nije zadovoljan akademik Džemo Latić koji u intervju za vas iznosi svoje stavove i prijedloge. Prenosimo samo jedan mali dio Džeminog intervjua. Na 30. godišnjicu, dakle za dvije godine, ova država bi trebala organizovati izložbu i izvesti Srebrenički inferno na engleskom jeziku u zgradi Ujedinjenih naroda pod pokroviteljstvom generalnog sekretara gospodina Antonija Gutereša, koji će, u to sam siguran, podržati ovu ideju. Izložba bi uključivala slike Safeta Zeca i Rahmetli Mersada Berbera posvećenih genocidu, te Samarahovu izložbu fotografija. U drugoj dionici grad Sarajevo bi u saradnje s Evropskim parlamentom mogao dogovoriti da se taj isti koncert ponovi u samom Briselu, te da on uđe u broadcast sistem svih nacionalnih televizija članica Evropske unije koje su 11. jul prihvatile kao dan sjećanja na genocid, da sva Evropa taj dan bude u Srebrenici, jer dozvolite, sve te zemlje zapada dobrahno su krive za ono što nam četnici i ustaše uradiše. Moćnici guše moje vizije, mene je, kao što znate, gušio i komunistički, ali i ovaj post-dejtonski režim. Guše mi oni koji dobro znaju da sam ja nepotkupljivi svjedok povijesti i da nisam šutio i neću šutjeti kada su se oni odlučili da prave muslimaniju, to jest svoj begovat, i da od nas naprave evropske Palestince. Da li su propustili učiniti ma samo jedan potez koji bi bio protiv instaliranja Velike Srbije na našim kostima i na našem bosanskom, muslimanskom i katoličkom gruntu? Nisu. Ove moje umjetničke vizije im ne odgovaraju jer oni vode politiku ne meći so na žive rane,
Mi znamo kako ćemo sa Srbima, ne diže tenzije i tako dalje. Sve lažu. U želji da se domognu vlasti i da je očuvaju, oni će ugušiti svaki glas koji se protivi podjeli Bosni i palestinizaciji Bošnjaka. Da li znate da su i memorialni centar genocida počeli graditi na brdu iznad Kladnja, ne u Potočarima, i da nije bilo majki Srebrenice i Džepe, on bi tamo i bio izgrađen. Sudbina mog filma koji govori o genocidu nad Bošnjacima je gotovo beznadežna, a u tom scenariju pokojni Branko Lustig je rekao da bi film, ako bi se snimio po njemu najvišim standardima, ako bi se snimio prema najboljoj opremi, sa najboljim kamerama, bila bi to bošnjačka Šindlerova lista. Dok sam boravio u Turskoj, kada sam primio internacionalnu nagradu za poeziju Necip Fazıl, razgovarao sam sa predsjednikom Erdoğanom i o tome i on mi je zdušno obećao da će on lično podržati moj scenarij i budući film. Turska je bila spremna da podari taj film na najvišem nivou. Na jednom je neko, a sva naša javnost može pretpostaviti o kome se radi, Bakiru Izetbegoviću prekinuo sve moje kontakte u Turskoj, čak i s predsjednikom Erdoğanom. Haram mu bilo, neka je proklet i na ovom i na onom svijetu. On sa svojom udbaškom hobotnicom zaboravlja da rukopisi ne gore i da je moj glas jači od sve njihove veleizdajničke halabuke. Da se razumijemo, to je bio samo jedan u nizu poteza njegove najgore vlasti u milenijskoj trajanju zemlje Bosne. Ako ta zemlja preživi, preživeće i moji projekti, zaključuje akademik Džemo Latić.